Firma Mikoterm osnovana je 1994. godine kao privatno preduzeće za proizvodnju opreme za grejanje. Osnivač Vojislav Ivanović, inženjer elektronike, je od osnivanja imao jasnu viziju kako tada nov proizvođač opreme za grejanje mora da postavi poslovanje koje će obezbediti sigurnu budućnost. Vizija je bila i više nego jasna. Kvalitet i korektno poslovanje. Prvi veći iskorak u inovacijama je napravljen 1996. godine kada je dizajniran kotao koji se montira na zid. Do tada su elektrokotlovi bili velikih dimenzija i montirali su se na pod. Manje dimenzije i drugačiji dizajn su brzo našli svoje mesto kod montažera i krajnjih korisnika. Sledeća revolucionarna inovacija usledila je 2000. godine kada je konstruisan prvi blok kotao u Srbiji. Već je tada na tržištu bilo jasno da je Mikoterm ozbiljan proizvođač. Od 2000. do 2012. godine Mikoterm se razvijao i više nego što se očekivalo. U tom periodu krenuo je izvoz uređaja van granica Srbije. Prvi izvozi su urađeni za Bosnu i Hercegovinu i Crnu Goru, a kasnije su usledili i prvi izvozi za pojedine zemlje Evropske unije. U tom periodu se znatno proširio i proizvodni program. Počela je proizvodnja kotlova velikih snaga do 1 MW solarne opreme i elektronskih regulacija za razne sisteme grejanja. 2012. godine usledio je poziv velike nemačke kompanije Bosch. Mikoterm je bio izabran da konkuriše u rešenju novog elektrokotla za potrebe Boscha. Rešenje koje je tada predstavljeno Boschu bilo je daleko naprednije i od pojedinih evropskih kompanija koje proizvode elektrokotlove. 2014. godine je potpisan ugovor o saradnji između Mikoterma i Boscha. U međuvremenu je uspostavljena saradnja sa još nekoliko ozbiljnih evropskih kompanija, da bi danas 70% proizvodnog programa išlo u izvoz. Mikoterm proizvodi električne kotlove različitih snaga koji su pogodni za zagrevanje objekata različitih veličina. U ponudi su električni kotlovi snage od 6 do 240 kW. Moguće su i specijalne porudžbine za električne kotlove snage preko 240 kW. Za proizvodnju koriste se najsavremenije mašine i alati za obradu i zaštitu lima, što garantuje vrhunsku preciznost, izuzetno završnu obradu i dugotrajnost svih mašinskih delova. Funkcionalan i savremen dizajn je zaštitni znak svih Mikotermovih uređaja. Električne instalacije u svim kotlovima izvedene su uz poštovanje svih važećih propisa Evropske unije, a sve ugrađene komponente su proizvodi renomiranih domaćih i evropskih firmi, pažljivo birane tokom 25 godina postojanja Mikoterma i stalnog unapređivanja i razvoja proizvoda. Veći deo kotlova iz Mikoterm ponude je opremljen mikroprocesorskim termoregulatorima koji su u potpunosti rezultat sopstvenog razvoja i proizvodnje, od ideje do realizacije. Svaki kotao se na završnoj stanici montaže u potpunosti funkcionalno ispituje, čime je garantovan kvalitet svakog uređaja koji iz Mikoterma krene ka svom budućem vlasniku. Naravno, za svaki kotao Mikoterm daje i pisanu garanciju za period od 25 meseci. Mikoterm primenjuje međunarodni sistem upravljanja kvalitetom ISO 9001 kao i sisteme ISO 14001 i ISO 18001. Svi kotlovi posjeduju odgovarajuće ateste. Mikoterm je do dan danas ostao dosledan viziji i temeljima koji su postavljeni od osnivanja. Porodična firma, u potpunosti oslonjena na domaće snage i resurse, a orijentisana kvalitetom i programom ka izvozu. Korektni prema poslovnim partnerima i krajnjim kupcima, prvenstveno ljudskim odnosom, a onda i kvalitetom. Mikoterm sa pravom nosi epitet lidera u regionu.